Pratite najnovije vijesti iz Crne Gore i svijeta. Drugi osnovni sud u Beogradu oslobodio je optužbi bivšu voditeljku RTS-a Petru Cvijić zbog izazivanja saobraćajne nesreće u kojoj je poginuo Slobodan Bajić. Bivši vladika Raško-Prizrenski Artemije na sinoćnjem zasjedanju sabora izopšten je iz Srpske pravoslavne crkve, saznaje Blic. Jučerašnjom sjednicom glavnog odbora Socijaldemokratske partije završena je procedura predlaganja kandidata za lidera koju sprovode opštinski odbori SDP, a verifikovani su i mandati delegatima za kongres. Stakleno ugostiteljskom objektu Doma penzionera i na 2 automobila koja su se nalazila preko puta objekta na parkingu opštine Kolašin polomljena su sinoć oko 21:20 sati. Odbornici Herceg-Novske skupštine na današnjoj vanrednoj sjednici raspravljaće o privatizaciji instituta Igelo. Turska planira da do 2023. Iznenadna erupcija vulkana Šindake na malom japanskom ostrvu natjerala je tamošnje vlasti da podignu uzbunu i apeluju na stanovništvo da odmah napusti to područje. Očajni posljednji pokušaj Adolfa Hitlera da dobije rat nazvani su oružje čuda ili Wunderwaffen, prijeteće sprave koje su tehnološki bile mnogo ispred svog vremena. Demobilisani borci juče su protestovali na Markovom trgu u Zagrebu tražeći razgovor sa hrvatskim premijerom Zoranom Milanovićem. Predstavnici fonda Trend najavili su da će podnijeti krivične prijave protiv članova odbora direktora poslovno-logističkog centra Morača Mihajla i Predraga Mađarovića i Jozefa Pipenbahera kao i izvršnog direktora Gorana Vulejkovića i sekretara kompanije Mileve Berilaže jer su onemogućili održavanje sjednice Skupštine akcionara koja je bila zakazana za juče. Sud časti Univerziteta Crne Gore još nije razmatrao slučaj profesorice Filozofskog fakulteta Tatjane Bečanović koju su studenti 2. godine studijskog programa za srpski jezik i južnoslovenske književnosti optužili za neakademsko i neetičko ponašanje i prijetnje na nacionalnoj osnovi. U većem dijelu Crne Gore jutro se saobraća po suvim putevima dok su na pojedinim dionicama na sjeveru putevi mokri zbog slabe kiše, saopšteno je iz Automoto saveza Crne Gore AMSCG. Demokratska partija socijalista DPS mora imati ozbiljniji pristup kada je riječ o opštini Tuzi i nastaviti sa realizacijom onog što je bio prvobitni dogovor te partije i ogromne većine odbornika Skupštine gradske opštine Tuzi, izjavio je za pobjedu funkcioner građanske inicijative Vaselj Siništaj. Operativni tim partnerstva otvorenih vlada načelno je juče prihvatio prijedlog mreže za afirmaciju nevladinog sektora MANS da se nezakonito bogaćenje javnih funkcionera kodifikuje kao posebno krivično djelo, potvrdio je nakon sjednice za dan Vuk Marš, direktor MANS-ovog monitoring programa i član operativnog tima. Arbitražni postupak između Crne Gore i bivšeg vlasnika Željezare Nikšića ovih dana ulazi u posljednju fazu pripreme za ročište koje će se održati u Parizu početkom juna, nezvanično saznaju dnevne novine. Uhapšen je Aleksandar Marković, 27, koji se sumnjiči da je logistički pomagao pripremu likvidacije Gorana Đuričkovića. Za sada nije od pomoći istražiteljima jer se prema nezvaničnim saznanjima dnevnih novina pred tužiocem branio ćutanjem. Statut Demokratske partije socijalista DPS, koji se sada nalazi na partijskoj javnoj raspravi, najvjerovatnije će pretrpjeti značajne promjene koje predviđaju uvođenje novih partijskih organa, saznaju dnevne novine iz vrha te stranke. Albanske partije ne treba da pristanu da budu privezak priveska Demokratske partije socijalista DPS, koja aneksom sporazuma sa Forcom u kojem se ponovo obećava opština Tuzi priprema još jednu prevaru Albanaca uoči parlamentarnih izbora, saopštio je u razgovoru za dan poslanik Dritan Abazović, potpredsjednik građanskog pokreta URA. Opširnije na portalu www.crna.gore.me.